السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. और मुहाजिरीन और अंसार में से सब Uzor je pročitao prevod ovog ajeta i kaže od onih ljudi koji su imućni, koji su otišli naprijed, Allah je zadovoljan sa njima i oni su zadovoljni sa Allahom i za njih je Allah pripremio takav džennet niže kojih rijeke teku i oni će ostati tamo zauvijek i ovo je velika pobjeda. Usur kaže u ovom ajetu spominjanje ashaba časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, spomenuti se ashabi časnog poslanika, oni koji su u svom duhovnom položaju bili na najvišem nivou i u svom standardu vjere. I u skladu sa učenjem Allaha dželle šanehu, oni su bili oni koji su ponašali se u skladu s tim naredbama Allahovim i oni su ostavili iza sebe sve druge u slijeđenju Allahovih naredbi. Ovo su ljudi koji su vjerovali prije nego što su drugi vjerovali. I za ljude koji su ih slijedili, koji su došli poslije njih, koji su slijedili, oni su ostavili za te ljude svoje primjere, dobar primjer i uzor da za druge ljude koji su išli za njih, koji su ih slijedili, da ih mogu slijediti po tim primjerima. Allah dželle šanehu je spomenuo njihove uzore ashaba koji su došli prije drugih i Allah je rekao za njih da je njihov standard, njihove vjere i njihova djela koja su činila, da je Allah zadovoljan s njima i da su oni također da steknu Allahovo zadovoljstvo. Oni su svojim životnim ciljem učinili to da to postignu Allahovo zadovoljstvo. U svakoj situaciji, u svakom stanju, oni su bili oni koji su bili zahvalni Allahu dželle šanehu i zato Allah dželle šanehu kaže
Kogod bude slijedio njih u njihovom primjeru, u njihovom uzoru, u njihovoj vjeri i predanosti, posvećenosti i u činjenju dobrih dijela, oni će postati oni koji će dobiti Allahovo blagoslova i Allahove blagodati. I u pogledu visokog položaja ovih ashaba, Allah dželešanhu je rekao časnom poslaniku o njihovom položaju i opisujući njihov visok položaj, rekao je da je sredstvo upute da slijedimo ove ljude, da je tu sredstvo upute. U jednom hadisu je spomenuto da je Hazreti Omer radijallahu anhu prenio i rekao je: ja sam čuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: u pogledu razlike među mojim ashabima, ja sam pitao Allah dželešanu, Allah mi je objavio i rekao: o Muhammede sallallahu alejhi ve sellem, položaj tvojih ashaba po meni oni su svi kao zvijezde na nebu, neke su više sjajne, neke manje, međutim u svima njima je svjetlo, oni su svjetlo za sve. Tako kogod bude slijedio tvoje ashabe, prema mom razumijevanju, Allah kaže, on je taj koji je postigao uputu i kako Allah kaže, on je taj koji je postigao uputu, to jest istinski put, pravi put. I također je spomenuo časnom poslaniku. Allah je rekao, časnom poslaniku je rekao, a to je časni poslanik prenio i rekao: moji ashabi su kao zvijezde i kogod ih bude slijedio, steći će uput, odnosno ispravan put. Tako, Allah dželešanu je podario ovaj položaj ashabima časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i svaki od njih je uputa i svjetlo za nas. Položaj ashaba i ova činjenica da je Allah bio veliko zadovoljen s njima i oni su također bili veliko zadovoljni s Allahom. Na jednom mjestu je spomenuto u pisanju obećanog Mesija alejhi salama i on kaže: ashabi, plemeniti ashabi, oni su pokazali takvu istinoljubivost na Allahovom putu i putu časnog poslanika da su čuli glas i da je Allah zadovoljan s njima i da su zadovoljni Allahom, i to je položaj koji su oni postigli. Da je Allah dželešanu bio veliko zadovoljan njima i oni su također vrlo bili zadovoljni Allahom. I izvanrednost ovog položaja i ovog statusa koji im je dato ne može se opisati riječima. I kakvu izvanrednost su oni postigli, vrlo je teško obuhvatiti to, shvatiti to, i neki ljudi to ne mogu shvatiti. I biti zadovoljan sa Allahom nije posao sam ljudskog bića, čovjeka, nego ova ovisnost i ko potpuno gubeći sve za Allaha i biti zadovoljan sa Allahom, taj položaj, to nema nikakvog prigovora protiv stvaraoca. I kad je Allah zadovoljan svojim robom, to znači da to ovisi o njegovoj predanosti, istinoljubivosti i čistoći visokog položaja i potpunoj pokornosti i poslušnosti. On je rekao, ovo pokazuje da su ashabi putovali do visokog nivoa poslušnosti i blizine Allahu. I na jednom mjestu kaže: očistite svoje srce da Allah dželešanu bude zadovoljan s vama. I on je zadovoljan s vama i vi ste zadovoljni s njim. Da nikada nemojte praviti prigovor protiv Allaha i s ciljem da zadovoljite Allaha dželešanu. Treba da svoju predanost i istinoljubivost dovedete do najviše tačke i također položaj čistoće
to morate dovesti do najvišeg mogućeg stepena i u poslušnosti treba da pokažete vrlo dobar primjer toga. I on je rekao da Allah će biti zadovoljan s vama i kad ove stvari budu kod vas i u vama, vi ćete biti zadovoljni Allahom i Allah će biti zadovoljan s vama. Onda u vašem tilu, u vašim postupcima i djelima Allah će staviti blagoslov u to. I u ovom tvrdnji kaže se da ćete vi dobiti blagoslove. Ashabi časnog poslanika su bili primjeri za nas i za one ljude koji žele steći Allahovu blizinu, Allah dželšanuhu. U njima je primjer za nas. Ako postoji neka razlika u mišljenju, može biti da imamo neku razliku, međutim, ipak je Allah njih spomenuo, iako su možda imali neku razliku u mišljenju, on je njih spomenuo kao zvijezde za nas, sjajne zvijezde za nas. Allah, časni poslanik na jednom mjestu, opisujući stanje svojih poslanika, položaj njihov, svojih ashaba, odnosno, svojih ashaba i rekao je, o pogledu mojih ashaba, časni poslanik je rekao, treba da imate strah od Allaha u svojim srcima i nemojte ih okaljati i kritikovati ih. Kogod ih bude kritikovao i vi treba njih da volite zbog moje ljubavi prema meni. Ako neko ima neprijateljstvo prema njima, onda će to biti zbog zlobe u srcu tog čovjeka prema meni. Ako neko ih bude mučio, zapravo on onda muči mene. Ako god zadaje muku Allahu, onda je očito da je taj čovjek pod Allahovom zahvatom. I kaže, nikada nemojte osjećati se loše, imate očaj prema mojim ashabima. Ima nekih grupa među muslimanima. Oni iznose optužbe jedan protiv drugog, osobito šije spominju mnoge stvari u pogledu ashaba. Nemojte kritikovati postupke mojih ashaba. Tako mi Allaha, časni poslanik je rekao, u čijim rukama, u čujoj ruci moj život, kad bi potrošili zlata jednako brdu ili planini, koje su oni imali, i ako potrošite kad bi to potrošili, oni su mnogo više zaslužili i oni su visoke položaje za primjeri za nas. Ako hoćemo da steknemo Allahovo zadovoljstvo, onda moramo slijediti njih, kako je časni poslanik rekao, odnosno Allah. Niko ne smije nikad nemojte kritikovati ove ljude. Nikad vam ne smije pasti na pamet da u skladu prema standardu koji mi napravimo treba da ispitujemo njihov položaj u skladu s tim. Nikad to ne smijete uraditi. Obećana Mesija alejhi selam u pogledu položaja plemenitih ashaba, on kaže, ako prema pravdi pogledate na njih, onda naš najveći vođa za nas i primjer časni poslanik, onda njihovi ashabi su pokazali svu predanost radi časnog poslanika, oni su ostavili svoju zemlju, podnosili su razno mučenje i podnosili su teškoće i posvetili su svoje živote i uvijek su bili ustrajni i čvrsti i istinoljubivi u svojoj ljubavi prema časnom poslaniku. I šta ih je učinilo da budu tako predani i da budu ljudi koji se žrtvuju, to je zbog njihove ljubavi prema časnom poslaniku i svjetlo časnog poslanika je ušlo u njihova srca. Tako učenje časnog poslanika i čistoća i poslušnosti prema njima da prolivate krv radi istine, nećete vidjeti, da se proliva krv radi istine, nećete vidjeti to osim kod ashaba časnog poslanika i njihova ljubav i naklonost jedan prema drugom. Spomenuto je samo u 2 riječi i časni Koran kaže, to jest u prevodu, naklonost i ljubav, oni su imali takvu ljubav i naklonost koja ne bi mogla biti stvorena u srcima da su planine brda zlata potrošena da se to postigne. I rekao još jedna zajednica obećanog Mesije koja nastoji da stvori stil plemenitih ashaba i to je bila zajednica ashaba
u hvali prema njima časni Kur'an je pun i kaže, kad Allah Đelešanhu kaže da Hazreti Mesiju će biti takvi ljudi koji će biti kao ashabi. I oni su bili ashabi koji su žrtvovali svoj imetak i svoju zemlju radi časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Sidik Ekber, vjerovatno ste čuli o njemu da je jedan put, kad je bila naredba da se žrtvuje na Allahovom putu, on je donio sve što je imao, donio je. I kad je časni poslanik pitao ga, jesi li ostavio išta u svojoj kući, on je rekao, ostavio sam iza Allaha i njegovog poslanika. On je rekao, poglavica Mekke, on je bio poglavica Mekke, međutim odjevao je vrlo jednostavnu odjeću i postao je musliman i odjevao se kao siromašni ljudi. I ovi ljudi su ubijeni na Allahovom putu i za njih je zapisano da njihov džennet, da je džennet u sjenom njihove sjene, ali to ne vrijedi za nas. To je bilo spomenuto u vrijeme Mesaje rečeno je da neće biti ratova, vjerskih ratova. Dakle, obećanog Mesija alejhiselam. I način života ashaba, opisujući to, obećani Mesija alejhiselam kaže, pogledajte na ashabe časnog poslanika, da Allah bude zadovoljan sa svima njima. Oni su voljeli dobru hranu i bili su bolji u ovim stvarima nego nevjernici, međutim, oni su nadmašili nevjernike. U pogledu prethodnih knjiga spomenuto je da će oni, ti budući koji dođu, dakle, sljedbenici časnog poslanika, da će cijelu noć potrošiti u ibadetu i spominjanja Allaha. Kako su oni trošili svoju noć? Ovaj ajet časnog Kur'ana opisuje način života ovih ashaba časnog poslanika. Kaže, čuvajte svoje konje na granicama, tako da možete rastirati svoje neprijatelje i neprijatelje Allahove. Kroz strpljenje i kroz dobru pripremu pokazujete strpljenje i čvrstinu. I on kaže, značenje rabat, šta je značenje ove riječi? To se odnosi na one konje koji se čuvaju na granici neprijatelja, protiv neprijatelja. I Allah kaže ashabima, s ciljem da se suočite sa svojim neprijateljima, morate biti stalno aktivni i dobro pripremljeni. I ova riječ rabat, njihova je pažnja skrenuta da se dobro pripreme. Njima spomena dva zadatka. Jedan da se suoče sa prividnim neprijateljima, a drugo da duhovno suočavanje i odbrana. I zato također je rabat, znači priprema. I uistinu oni moraju biti dobro pripremljeni za to. I riječ rabat ponekad se odnosi na čovjeka samog i na srce. Ovo je vrlo prefinjena stvar, da konji, samo oni su korisni koji su dobro obučeni. Sada oni obučavaju konje na takav način i oni su obučeni da obavljaju određene stvari, baš kao što djeca budu obučena u školi sa posebnom brigom. Ako im ne bude, da im nije data ova obuka, ovoj djeci, oni ne bi bili dobri ni za što i umjesto da budu vrlo korisni, bili bi štetni za društvo. Slično tako postoji potreba da treba da se obučavamo i da se počinimo tome i da pod sebe imamo pod kontrolom i treba da budemo poučeni tome. Tako da rabat može biti obavljen samo onda kada osoba, vjernik, intelektualno i religijski napravi napredak, isto tako drži sebe pod kontrolom. I sabatova čvrstina i ustrajnost koja je bila podarena ashabima slijeđenjem časnog poslanika. Ja ću predstaviti neke primjere. Uzor kaže, jedan primjer mi smo upravo čuli, slušali. U pisanju obećanog Mesija alejhiselama mi smo vidjeli da kad je traženo od ashaba, oni su donijeli, jedan od njih pogotovo je spomenuo, donio je sve što je imao u pogledu njegove skromnosti i straha prema Allahu. Poslušajte jedan primjer. Jedan put
i Hazreti Ebu Bekr imao neku usijanu diskusiju sa Hazreti Omerom i možda su oni podigli svoje glasove i u ljutnji i neslazi i stvar je bila završena. Onda je Hazreti Ebu Bekr otišao Hazreti Omeru i izvinio se. I rekao je u ovoj usijanoj diskusiji, možda sam podigao svoj glas i možda sam izrazio loš osjećaj, ja se izvinjavam zbog toga. Međutim, Hazreti Omer je odbio da mu oprosti i na to je Hazreti Ebu Bekr došao časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i prenio je cijeli događaj, ispričao cijeli događaj i rekao, ja sam došao tebi da moliš za moj oprost, molim te oprosti mi. Časni poslanik je rekao da ti Allah oprosti. Poslije nekog vremena Hazreti Omer je također uvidio svoju grešku i osjećao da se žali zbog toga, otišao je u kuću Hazreti Ebu Bekira da se izvini. I vidio da on nije ga zatekao kod kuće, tako da je onda otišao časnom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer je također otišao časnom poslaniku i časni poslanik kad ga je vidio, lice časnog poslanika je postalo crveno u ljutnji kad je pogledao na Hazreti Omera. Uviđujući činjenicu da je časni poslanik ljut sa njim, Hazreti Omer je sjeo na koljena i sjeo vrlo blizu časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, to je bila moja greška, molim te oprosti mi. Ovo je bila skromnost i Hazreti Omer vrlo mi je bilo žao zbog toga. I dakle, obodvojica se oni osjećali, žalili se za tim. Ovo je bila čista atmosfera koju je utemeljio časni poslanik. I ovi ljudi su postali primaoci blagoslova Allaha dželešanu kao rezultat toga. Skromnost Hazreti Omera je spomenuta u još jednom događaju da je neko rekao Hazreti Omeru, ti si bolji od Hazreti Ebu Bekira. Na to je Hazreti Omer počeo plakati i rekao je, tako mi Boga, jedna noć Hazreti Ebu Bekira, jedna noć i jedan dan Hazreti Ebu Bekira su mnogo bolji od cijelog mog života i moje djece. Mogu ti ja reći o toj noći? Onda ovaj koji je pitao rekao, da, molim te, reci mi. Onda je Hazreti Omer rekao, njegova noć je bila noć kad je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u toku i se njemu on proveo noć s časnim poslanikom i časni poslanik je morao napustiti Meku i Hazreti Bekir je udružio se s njim, otišao zajedno s njim, a dan je bio kad je časni poslanik umro i Arabi nisu htjeli da daju zekat i da obave namaz i protiv mog savjeta on se pripremio da ide u džihad, u uzvišen sveti rad i Allah je učinio da bude uspješan i Allah je time dokazao da on bio ispravan. I onda još jedan veličanstveni ashab časnog poslanika je bio Hazreti Osman, koji je bio također treći halifa. Njegova ljubaznost prema članovima porodice jako je mnogo dobrih odlika i ovo je jedna od njih. Hazreti Ajša radijallahu anha kaže da je Hazreti Osman bio najbolji od ljudi u pokazivanju ljubaznosti prema ljudima i u strahu od Allaha. Kad je došlo vrijeme da se proširi džamija, gdje je došao časni poslanik i bilo je mnogo ljudi koji su činili žrtve radi religije, i kad je došla ta prilika, došla je prilika da se proširi džamija i rečeno je da će sve okolne kuće biti kao dio džamije, tako da prividno zapravo to je bilo pitanje da se kupe te kuće. Hazreti Osman je istupio naprijed i odmah se predstavio i rekao, ponudio sebe i rekao, ja ću kupiti jednu kuću i 50.000 dirhama. Za tu cijenu on je kupio jednu kuću i ponudio je za proširenje džamije. U to vrijeme bilo nedostatak vode
i jedno vrelo jedan Jevrej je držao vrelo i bilo je teško za muslimane da dođu do vode. Koliko god je para ovaj Jevrej tražio, on je to platio i kupio ovo vrelo i posvetio to za korist muslimana. Hazreti Muavija, u pogledu Hazreti Alija, neko je spomenuo odlike Hazreti Alija. Hoćete biti u stanju da slušate, ste spremni da slušate o tim odlikama? Jer mi znamo da je on bio protiv njega. I rekao je, ako nećete da slušate, onda samo čujte da je on vrlo bio čvrst u svojoj rješenosti i govorio je odlučno i on je širio pravdu. I od njega je tekla fontana znanja i također mudrost je bila vidljiva očita u svemu što je rekao. On je bio daleko od slave ovog svijeta. On je bio u ljubav i predanosti obavljao ibadet u toku noći. To je bila njegova najdraža stvar. Umjesto da bude upleten u svjetovne stvari. I on je rekao, on je bio osoba koji je puno plakao i bio je vrlo strpljiv i među nama je živio baš kao mi, isto kao mi. Tako mi Boga, uprkos naše ljubavi prema njemu, mi nismo mogli govoriti s njim otvoreno zbog njegovog položaja. On je volio ljude i pomagao im i davao im smještaj. Ako je neko bio vrlo strog i ako je nešto pogrešno uradio zbog pohlepe i htio da se okoristi od toga, on nije davao takvu nikom je priliku, on bi ga uhvatio u tom priči. A slabi nikada nisu bili razočarani njegovom pravdom. Ovo su bile odlike Hazreti Alija radijallahu anhu. Muavija je također rekao ovom govorniku da to je istina i počeo je plakati. Jedan put ashab časnog poslanika Abdurrahman, to je bio još jedan ashab, on je po žrtvovanju imao vrlo visoki položaj, bio je bogat poslovan čovjek i imao je obilni imetak. Jedan put osoba, kad je on obilazio Hana Kjabu, časnu Kjabu, čuo je glas koji je molio Allaha i vikao, o moj Allahu, spasi me od škrtosti samog mene. Kad je pogledao tu osobu, to je bio Abdurrahman bin Auf. Jedan put je njegov trgovački karavan došao u Medinu i bio je 700 kamila i žito, brašno i druga hrana. Tako da su ljudi govorili o tako velikom karavanu, ljudi u Medini su govorili o tome. Tako da ova vijest došla do Hazreti Ajše radijallahu anha. I Hazreti Ajša je rekla, ja sam čula od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je Abdurrahman osoba koja će ići u džennet. Kada je Hazreti Abdurrahman dobio ovu informaciju, došao je do časnog poslanika i rekao, ja te uzimam za svjedoka da sav ovaj trgovački karavan sa 700 kamila, skupa sa kamilama i sve što one nose, ja to predajem za religiju. I položaj Abdurrahman Haufa može biti procijenjen ovom tačkom da jedan put Hazreti Halid, obodvojica su imali neku vrelu diskusiju i časni poslanik je rekao, o Halid, nemoj ništa reći mom ashabu. Kad bi neko od vas potrošio zlata kao planinu, ne bi bio u stanju da dostigne noć i jutro Hazreti Abdurrahman bin Haufa, koliko je on potrošio u džihadu. Jedan Sabit bin Haz, on je primio islam i njegov primjer primjera islama, on opisuje sam i kaže, kad sam primio islam, moja majka je rekla, zašto si prihvatio novu religiju, ti trebaš to napustiti. Inače, ja neću ništa jesti, majka je njegova rekla, ti ću piti
ići u štrajk glađu i onda ću umrijeti i rezultat će biti da će ljudi reći da si ti ubica svoje majke. On je rekao, moja majko, nemoj nikada tako činiti, jer ja ne mogu napustiti svoju religiju. Međutim, majka to nije prihvatila i 3 dana i noći ništa nije ni jela, ni pila. Bila je totalno istrošena, umorna, istrošena. U to vrijeme on kaže, ja sam otišao mojoj majci i rekao, tako ti Boga, da imaš 1000 života, jedan poslije drugog, napusti tvoje tijelo, ja neću napustiti svoju religiju. Kad je onda majka vidjela njegovu odlučnost svog sina, onda je počela jesti hranu. Allah dželešanu kaže, budite poslušni svojim roditeljima i služite ih, ali kad bude stvar u pitanju religija i kad se nešto odnosi na Allah, onda u svakom slučaju trebate slušati šta su naredbe Allahove. I on je imao, Hazreti Ajša kaže, on je imao čast da bude časnog poslanika. Kad je poslanik došao u Medinu, u određenim danima situacija je bila jako kritična i časni poslanik nije mogao da spava kako treba zbog opasnosti. I jedne noći je rekao, ja bi volio kad bi jedan Allahov rob stajao kao čuvar, tako da bi to bila dobra stvar, da ja također mogu mirno spavati u toku noći. Upravo kad je to izgovorio, odjedanput je čuo zveket nekog oružja i časni poslanik je pitao ko je to i odgovor je došao, ja sam Sad. Poslanik je pitao, šta te je dovelo ovdje? On je rekao, ja sam osjećao se zabrinut zbog tvoje sigurnosti i došao sam da budem stražar, da čuvam. Tako je časni poslanik proveo noć u miru i također činio puno dova za ovoga Hazreta Asada. Jedan ashab, Hazreti Zubair, još jedan ashab, on je bio pun straha od Allaha. I uvijek se bojao Allaha da ništa ne uradi pogrešno, što bi mu moglo donijeti Allahovu srdbu. Jedanput kad je njegov sin pitao, kao drugi ashabi, zašto ti ne prenosiš govor časnog poslanika kako drugi ashabi čine? On je rekao, otkad sam prihvatio islam, nikada se nisam odvojio od časnog poslanika, ali ja se bojim ovog upozorenja časnog poslanika. Ja imam mnogo da prenesem, ali se bojim govora časnog poslanika, upozorenja koje je on dao. I kad je rekao bilo kod, ako pripiše meni bilo šta pogrešno, onda će imati boravište džehennem. I ja se bojim, on je rekao, da možda ne kažem nešto što nisam dobro razumio i da nešto prenesem drugačije, ja se bojim toga. On u svojoj hrabrosti i srčanosti, on je bio istaknut u tome, u tolikoj mjeri isticao se, da kad je bila opsjeda Kandrije, on je onda na ljestvama se popeo na zid tvrđave. Jedan ashab je rekao, unutar tvrđave vlada vrlo oštra kuga, nemoj ići unutra. Međutim, on nije to prihvatio i popeo se na zid tvrđave. On je bio vrlo bogat čovjek. I sav imetak koji je dobivao većina toga, on je dao u dobrotvorne svrhe za sadaku. I onda ashab spominje, koji je ime Talha bin Ubejda, on je također bio vrlo bogat čovjek i na Allahovom putu on je mnogo trošio. Jedan put, osim svoje kuća, 7000 drahmi je nešto prodao i sve to je potrošeno na Allahovom putu. Gostoprimstvo je pogotovo bila njegova istaknuta odlika. Jedan put su vrlo 3 siromašna čovjeka iz nekog plemena prihvatili islam i časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, oni su došli časnom poslaniku i rekli su, ko će
časni poslanik je pitao ko će se pobrinuti o trojici siromašnih ljudi i on je odmah ponudio i odveo iz svoje kući i polazio im gostoprimstvo i dao im hranu i učinio ih je stalnim članovima porodice. I samo kad je umro, oni su se odvojili od njega. Hazreti Talha u prijateljstvu i odnosu je bio vrlo dobar. I još jedan ashab, kad nije bio u stanju, kad je bio kažnjen da ostane dalje od ljudi, da se drži dalje od ljudi, kad su ga bojkotovali poslije nekog vremena, kad je prošao kroz ovu kaznu, onda je Hazreti Talha otišao njemu trčeći kad mu je oprošteno, otišao i rukovao se s njim i čestitao mu. Hazreti Kab je govorio, prijem koji je meni Talha pokazao tog dana, ja nikada nisam ni od koga drugog nikada dobio. I jedna lijepa stvar koja je spomenuta između muža i žene je da je njegova žena, što je njegova žena rekla, prenijela i rekla je, Hazreti Talha se vratio, on je vraćao se kući sretan sa smihom i nikad nije imao takvo lice da žena i članovi porodice da ga se boji. On je vrlo zadovoljan i sretan i napuštao je kuću vrlo zadovoljan i sretan. I također u kući on se ponašao vrlo ljubazno i lijepo prema svojoj ženi i njegovo raspoloženje nije bilo drugačije u kući i izvan kuće. Kad god su nešto od njega pitali i tražili, on nije bio škrt, uvijek je davao. I kad bi vidio da je nešto potrebno, on nije čekao da ga neko pita, to jest da samo tražite od osobe da onda dobijete. Zapravo, kad god je bila potreba, on je opazio to, kad god bi vidio da je potreba neka, on je uvijek nastojao da ispuni potrebe drugih. On je imao 4 žene i on je bio ljubazan prema svima njima i rekao je činiti dobro i budite zahvalni Allahu. I ako neko napravi grešku, on bi mu opraštao. Ovo su bili principi koji su postali sredstvo mira u kući koji jačao njihov odnos između muža i žene i ovo je primjer za nas. Jedan ashab, Ubejdullah bin Mesud, njegova poslušnost hilafetu, jedan primjer je ovdje, Hazreti Omer je poslan po ljude iz Kufe radi obuke i otišao i rekao ljudima Kufe, rekao da je velika potreba u Medini da budete obučeni, ali radi vas, ja ga šaljem radi vaše obuke. To je bio njegov položaj. Hazreti Osman je zadržao njegov položaj, učinio ga emirom Kufe tog čovjeka i također on imao kontrolu nad blagajnom. Međutim, bile su neke zavjere i neki problemi su stvoreni i onda je Hazreti Osman uklonio ovog čovjeka da ne bude više emir i ljudi su rekli mu nemoj ići natrag, ostani ovdje. Dakle, poslanik ga je poslao u Kufu, Hazreti Omer ga poslao radi obuke i ovladi se ovom čovjeku. I ljudi su mu onda, znači, kad je prestao biti emir, ljudi su mu odlučili da ostane u Kufu, onda je rekao, ne, moja dužnost je budem poslušan sadašnjem halifi i ja ne smijem to nikakav vrata neslaganja, moja dužnost je da budem pokoran halifi i vratio se odmah u Medinu. Ovaj prenosilac kaže, ja sam sjedio u društvu tolikog broja ashaba, međutim, Abdullah bin Mesud, on uopšte nije zainteresiran za svijet. To je bilo jedinstvena odlika njegova. On je bio vrlo prefinjene ličnosti, imao prefinjenu ličnost. Jedan od njegovih sluga jedan put rekao da je on nosio bijelu odjeću, vrlo lijep, imao vrlo lijep parfem miris. Hazreti Abdullah bin Mesud kaže da je njegov parfem bio tako dobar da čak u mraku noći ste mogli osjetiti da on dolazi. Dakle, on je koristio ove svjetovne koristi, ali nije bio izgubljen u tome. Hazreti Bilal, koji je podnio sve vrste teškoća, međutim, uvijek je uzvikivao Allahov slogan Ahad jedini.
Njega su vukli povralim kamenjem i pijeskom, međutim, on je držao se svoje vjere i uvijek izgovarao Ahad, Allah je jedan i Muhammed je Allahov poslanik. I još jedan ansari, ashab u vrijeme bitke na Bedru, predstavljajući Ansar, on je rekao i odgovorio u ime Ansara, časni poslanik, ono što je časni poslanik očekivao od ashaba, on je ispunio tu želju i rekao je, o Božji poslaniče, mi vjerujemo u tebe i mi svjedočimo da si ti donio učenje koje je istinito i to je učenje istinito i mi tebi dajemo čvrsto obećanje da nakon što smo to čuli, mi ćemo ti uvijek biti poslušni. Zato, o Božji poslaniče, šta god je tvoja namjera, ti to slijedi, mi ćemo te slijediti i mi ćemo uvijek biti na tvojoj strani. Ako tražiš da skočimo u more, mi ćemo skočiti. I nijedna osoba neće ostati iza. I mi se ne bojimo da se suočimo s neprijateljima. Mi ćemo se suočiti s njima sa čvrstom riješenošću i odlučnošću. I zasigurno, sigurni smo da će Allah nam pokazati one stvari koje će biti radost za tvoje oči. Gdje god ti želiš da nas odvedeš, vodi nas. Ovo su bili ljudi, Huzur kaže, koji su ispunili svoja obećanja, svoje zavjete i postavili dobre primjere i Allah je zadovoljan s njima. Dakle, ovo su primjeri nekih ashaba, historija je puna ovih primjera. Ovo su bili ljudi koji su naši uzori, treba da ih slijedimo. Obećani Mesija alaih salam kaže, napuštajući Kur'an, nemoguće je da postignete pobjedu. Ići samo za pobjedom i da trčite zatim, nemoguće je postići pobjedu. Imajte uvijek pred sobom primjere ashaba. Pogledajte kako su ovi ljudi slijedili časnog poslanika i više su vodili religiju nad svim svjetovnim stvarima. Sve obećanja koje im je Allah dao bila su ispunjena. Na početku protivnici su mi se smijali, oni nisu slobodno mogli ići van kuće. Međutim, gubeći sebe u poslušnosti prema časnom poslaniku, sve stvari koje nisu mogli dobiti za hiljadama godina, oni su stekli sve to i oni su voljeli časnog poslanika i uvijek su vjerovali u njega i voljeli ga i bili mu poslušni i bili su potpuno izgubljeni u ljubavi prema njemu. I to nije bila ceremonijalna poslušnost. Šta god su nevjernici govorili, oni su sve te stvari napustili, potpuno su se pokorili islamskom učenju i govoru časnog poslanika. Kad je islam bio tu, to je bilo vrijeme, kad je islam bio pobjednički i napredovao. I onda u jednoj prilici on je rekao, u pogledu izvanrednosti ashaba, on je rekao, ashabi časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, oni su bili toliko vjerni, tako odani i poslušni, da mi ne možemo naći nikakav primjer među sedmicima drugih religija, takve primjer. Oni su tako bili čvrsto utemeljeni na Allahovim naredbima, da je Kur'an ispunjen hvalama o njima. Oni su, kad je došla naredba zabrane uzimanja alkohola, sav alkohol, oni su bacili sav alkohol i razbili sve bokale u kojima je bio alkohol i alkohol je tekao ulicama. I kad su ga jednom napustili, nikad se više nisu tome vratili. I postali su neprijatelji uzimanja alkohola. Kakva je to onda vrsta bila ustrajnosti i čvrstine? Ovo je također bila čvrstina njihova takva u poslušnosti, pokornosti časnom poslaniku, sa ljubavlju i naklonošću i predanošću. Oni su voljeli časnog poslanika i bili mu poslušni. Niko nije tako činio. Pogledajte na ljude Musa, sljedbenike Musa, ali sam mnogo puta, oni su željeli da stavi kamenje, a pogledajte na ashabe Isa, ali samo su bili tako slabi, čak kršćani to vjeruju. Da Hazreti Mesih Isa alejhi selam u gospelu kaže da je on rekao ashabima, svojim sledbenicima, vi ste vrlo lijeni i neaktivni. I oni su također pokazali nelojalnost, nisu bili odani. I također jedan od njih ga je izdao i zato je bio on uhvaćen i negirali su istinu. Vidite,
Jedan ga je negirao. A pogledajte ashabe časnog poslanika, Allah je zato da oni pobjedu njima u njihovu korist. Oni su žrtvovali svoj život u poslušnosti časnog poslaniku. I svaka odlika vjere se mogla naći kod njih, u njima. Oni su napustili svijet i uvijek su bili od ibadeta, puni ibadeta. Ovakve odluke se ne mogu naći među drugim ljudima. I on kaže, kušnje i teškoće i problemi kroz koje su ashabi morali proći u ranom periodu islama, ravno tome se ne može naći nigdje drugo, ni jednoj religiji. I ova hrabra nacija podnijeli su sve ove stvari, ali nisu napustili islam. Dakle, konačna kulminacija ove teškoće je bila kad su oni morali napustiti mjesto gdje su živjeli, svoju zemlju, i iselili su sa časnim poslanikom. I kad su smutljivci nevjernika porasli su, onda je časni poslanik odredio, onda je Allah odredio i rekao časnom poslaniku da mogu da kazne ove ljude. I ova zajednica koja je bila vrlo mala, oni su činili ibadet po noći, oni nisu nikakvi imali oružja za rat. Međutim, morali su izaći na polje, otići na polje i da se bori u svoju protuodbrani, jer sve borbe bile odbrambene. Na jednom mjestu on kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi u vrijeme, ako pogledate vrijeme časnog poslanikovih ashaba, vidjet ćete da su oni bili ljudi vrlo jednostavni. Baš kao polirane posuda, i njegova srca su bila tako čista, koji su bili osvjetljeni blagoslovom časnog Kurana, i oni su bili potpuno slobodni bez ikakve vrste nečistoće. I onda on kaže, ovi ljudi su bili uspješni zato što su očistili svoja srca. I onaj ko svoje srce učini svijetlo kao svjetla posuda. Međutim, koliko je u sada ljudi takvih, i oni ljudi su uspješni koji potisnu svoje loše stvari i osvijetli svoja srca. Zato treba da očistimo svoja srca kad smo povjerovali i vjerujemo u obećanog Mesiju, koji je najveći zaljubljenik časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kad smo povjerovali, kad vjerujemo u njega, onda mi moramo postupati prema svim ovim stvarima koji je spomenuo obećanog Mesiju sallallahu i kao primjer toga, da su to primjeri za nas, i tradiciji hadis koji je od sebe časni poslanik i svi njegovi ashabi su slijedili njegov primjer i pokazali dobre primjere. Samo onda, ako ovo budemo slijedili, bit ćemo istinski muslimani, da nas Allah dželešanu osposobi da tako činimo. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.